Dobro večer, poštovani gledatelji, ovo je Dnevnik televizije Sarajevo, vijesti dan. Još uvijek se traga za oko 800 posmrtnih ostataka ubijenih Srebreničana. U genocidu Mehmedu Efendiću ubijeni su otac, brat i dvojica Amidža. Sa spomen područja Ovčara, nedaleko od Vukovara, krenuo ultramaraton, posvećen žrtvama genocida u Srebrenici. Navršila se 32. godišnjica od formiranja Dobrinjske brigade. Od 1. jula osiguranicima zdravstvenog osiguranja u kantonu Sarajevo bit će dostupno više od 150 medicinskih sredstava. Ovo pravo na izbor je jedini mogući način da svi budu zadovoljni. Skoro tri decenije nakon genocida počinjenog u Srebrenici u julu 1995. i to u zaštićenoj zoni UN-a, posmrtni ostaci žrtava pronalaze se na različitim lokacijama, kost po kost. Ove godine, 11. jula, na kolektivnoj dženazi u Memorijalnom centru Srebrenica Potočari bit će ukopani posmrtni ostaci 14 žrtava genocida. Oni koji su preživjeli genocid i danas svjedoče strahotama iz jula 1995. godine. Iako je prošlo skoro 30 godina, onima koji su preživjeli genocid u Srebrenici i danas je teško pričati o tome. Naročito je teško jer i kad pronađu svoje najmilije, nerijetko je slučaj da to bude tek po nekoliko kostiju. Mehmed Efendić jedan je od preživjelih. Bio je dio armije Republike Bosne i Hercegovine. Nakon pada Srebrenice priključio se jednoj koloni vojnika i policajaca koji su, kao i ostali hiljade muškaraca i dječaka iz Srebrenice preko šume, pokušali doći do slobodne teritorije. Najteže je za njega bilo, kaže, preći područje Konjević polja. Imao sam tu informaciju da se moramo ponovo okupiti na planini Udrić da bismo mogli zajedno sa tom kolonom nastaviti. Eto, ja sam uspio, iako nije bilo lagano da se pređe, jer je, već smo tu bili nekim jutarnjim satima, moglo biti između 8 i 9 sati ujutru. Eto, ta grupica mojih saboraca, mislim da je nas jedno 200-300, uspjelo tu da pređe preko fudbalskog igrališta i onda smo se uputili prema planini Gore Udrić, gdje smo se okupili i našli sa ostalim našim saborcima i građanima Srebrenice koji su nekada ranije uspjeli da pređu taj asfalt u Konjević polju. To je meni ovako jedan detalj koji je ostao duboko urezan u sjećanju. Za razliku od Mehmeda, njegov otac Edhem, brat Senajd, kao i Amidža Čazim i Hasib, nisu bili te sreće. Upravo će njegove Amidže ove godine biti ukopane na kolektivnoj dženazi. Njihovi posmrtni ostaci ekshumirani su iz različitih grobnica na području Srebrenice, Kula i Potočari, i to 2011. i 2006. godine. Oni će konačan smiraj ove godine naći u svog trećeg brata Edhema, koji je u Potočarima ukopan 2007. godine. Hasib je bio oženjen, a Čazim nije. Nisu imali djece. Od Čazima i Hasiba pronađen je samo mali dio posmrtnih ostataka. Ubijeni na kućnom pragu jer su bili kao sama godina rođenja njihovo govori o tome da su bili stari, da smo mi prije toga bili 3 godine bili izolovani bez struje, vode, hrane, medicinske pomoći, tako dalje, bez lijekova. Bili su izrazito u lošem zdravstvenom stanju. Ove mlađe Amidža Hasib je bio 100% nepokretan, dok drugi Amidža Čamili se mogao nešto malo kretati po kući. Tako da su oni ostali u našim porodičnim kućama. I, nažalost, tu su ubijeni nakon pada Srebrenice. U genocidu ubijeni su i članovi porodice Nermine Lakota. I dalje traga za posmrtnim ostacima koji nikada nisu pronađeni. Nada se da će barem naći nekoliko njihovih kostiju kako bi ih mogla ukopati. Izgubila sam u genocidu Srebrenici oca, Delić Sulju, koji je bio 23. godište, i brata Delić Velida koji je bio 56. godište. Za oca sam saznala da je ostao ovdje u gradu, da ga je odveo Milisav Gavrić, tada penzionisani policajac. I da od tada mu se gubi svaki trag. Međutim, na jednom snimku, kad je neko puštao, na televiziji sam vidjela jedan snimak, otprilike sam prepoznala da bi to mogao biti moj otac. Za oko 800 žrtava genocida još uvijek se traga.
U memorijalnom centru Srebrenica Potočari do sada je ukopana 6751 žrtva genocida, dok je 250 žrtava ukopana u mjesnim mezarima po odluci preživjelih članova porodica. Žrtve potječu iz različitih općina, a najviše ih je s područja Srebrenice, Bratunca, Vlasenice, Zvornika i Milića. Žrtve genocida pronađene su na 150 različitih lokacija, od čega je riječ o 77 masovnih grobnica. Najmlađa do sada ukopana žrtva u Potočarima bilo je novorođenče djevojčica Fatima Muhić, a najstarija Nana Šaha iz Mirlić, rođena 1901. godine. Sa spomen područja Ovčara na daleko od Vukovara krenuo je ultramaraton posvećen žrtvama genocida u Srebrenici u organizaciji Vijeća bošnjačke nacionalne manjine grada Zagreba. Na put dug 227 km preko Vinkovaca, Brčkog, Janje i Zvornika krenuli su ultramaratonci Dražen Čučić, Miroslav Dudić-Lovrić, Boban Pantović, Mirsad Softić i Duško Štrbac, koji bi u Potočare trebali stići 10. jula. S mjesta spomen obilježja na Ovčari ultramaratonce ispratio vukovarski gradonačelnik Ivan Penava. Ruta je standardna, krećemo sa Ovčare, završava se u memorialnom centru Potočarima. Etapa, odnosno cijela ruta je duga 227 km, koja je podijeljena u pet etapa. Današnja etapa prva je i najkraća, znači 31 km, dok je svaka iduća zapravo u prosjeku oko 50 km. Gradovi Vukovar i Srebrenica su povezani, nažalost, jednom velikom tragedijom, ogromnim ljudskim žrtvama i ratnim razaranjima. Ovaj ultramaraton je svakako podsjetnik na nevine ljudske žrtve. Isto tako i apel svima onima koji imaju informacije da pomognu da se pronađu mnogi koji su još nestali. Željam i kao veteran i dragovoljac Domovinskog rata, i invalid Domovinskog rata, i brata sam izgubio u Domovinskom ratu, i cilj mi je bio spojiti dva najveća stratišta nakon Drugog svjetskog rata. Zahvaljujući Vijeću bošnjačke nacionalne manjine, oni su prihvatili taj moj projekt i Bogu hvala, evo 13. godinu se održava. 6. jula 1992. godine formirana je prva Dobrinska brigada. Ova vojna formacija imala je važnu ulogu u odbrani ovog sarajevskog naselja, ali i izgradnji tunela spasa. Dobrinja je već 5. maja 1992. bila na udaru srpskih snaga kada su jedinice JNA ušle transporterima i tenkovima u aerodromsko naselje. Ovdje su vođene danonoćne bitke za odbranu, ali je 21. juni bio odlučujući. Mnogi su dali živote, dijelove tijela teško ranjavane, ali nisu dali agresoru da pokori Dobrinju i ona je 21. juna odbranjena. Tog dana se odlučivalo u sudbini oko 40.000 stanovnika. Na samom početku to nas je spasilo, počeli rovove. Kad su nas ljudi smijali, kakve rove van zgrade. Ljudi ne znajući, zgrada se sruši, ali ti u rovu ostaci živ, komunikacije smo pravili. Vernes Čorsić u toku agresije bio je pripadnik armije Republike Bosne i Hercegovine. Ranjavan je 5 puta. Za svoje saborce i stanovnike ovog naselja kaže da su imali neki čudni patriotizam koji se rodio iz inata da brane svoju domovinu, Bosnu i Hercegovinu. Bili smo veoma organizovani. Mislim, ja sjećam, kod moje zgrade smo mi iskupali 2 bunara za vodu. Muzej veterana Dobrinje 9295 nalazi se na mjestu gdje se odvijela ključna borba za odbranu Dobrinje 21. juna 1992. Sadrži preko 500 autentičnih eksponata, ali i repliku ratnog tunela. To je napravljena replika tunela sa ulazom i izlazom. Za 7 dana smo mi napravili i iskopali taj tunel. Dođe ovi ratni drugova, pa pogledaju, pa se nađu tamo na slikama, pa se prisjete nekih detalja kako je bilo, šta je bilo. Dobrinska brigada odigrala je značajnu ulogu i u prokopavanju tunela spasa. Kopanje je počelo 29. januara 1993. a tunel je otvoren 30. jula iste godine. Na današnji dan 1995. godine u ulici Geteova na Alipašinom polju granata ispaljena sa srpskih položaja ubila je 5 osoba, od kojih 2 djece. Ubijena je cijela porodica Đoren, bračni par Božo i Hena i njihova 5-godišnja kćerka Magdalena. Osim njih ubijeni su Elvir Ahmović, koji je imao 17 godina, i 22-godišnjak Nijaz Bajramović.
Za ovaj zločin, kao i za sve druge, tokom opsade Sarajeva pred sudom Bosne i Hercegovine, niko nije odgovarao. U udruženju roditelja ubijene djece opkoljenog Sarajeva ističu da su mnogi glavni tužioci dali obećanja da će se pokrenuti procesi protiv odgovornih vojnika i oficira srpske vojske, ali za sada još niko nije odgovarao za ubistvo 11.000 civila, od čega 1.600 jedno dijete u opkoljenom Sarajevu. Koliki utjecaj BH dijaspora ima u Bosni i Hercegovini na državu u kojoj živi, bila je jedna od tema 12. kongresa Svjetskog saveza dijaspore Bosne i Hercegovine, u kojem učestvuju delegati iz 20 zemalja svijeta. Moto ovogodišnjeg kongresa je Zajedno za evropsku Bosnu i Hercegovinu. Traće do 7. jula pod pokroviteljstvom predsjedavajućeg Denisa Bećirovića. Dijaspora je ozbiljna ekonomska, kulturna i politička snaga, mišljenja je Denis Zvizdić. Ovaj kongres je jedan od načina povezivanja dijaspore sa Bosnom i Hercegovinom. Dodao je da postoje pojedinci koji ipak nisu svjesni vrijednosti i važnosti dijaspore. Mislim da većina političara na nivou Bosne i Hercegovine, posebno na nižim nivoima vlasti, razumiju potencijal naše dijaspore i spremnost dijaspore da, bez obzira, ponavljam, na naše određene administrativne barijere, prepreke, vrlo kompleksan ustavno-politički i drugi sistem, ipak usmjere svoj kapital i svoje projekte prema Bosni i Hercegovini. Predsjednik Svjetskog saveza dijaspore Bosne i Hercegovine Hasan Šehović kazao je da je više od 2 miliona Bosanaca i Hercegovaca koji žive u više od 57 zemalja svijeta postalo sila, kapital i blago koje Bosna i Hercegovina mora iskoristiti. Mi smo tu spremni za prenos znanja, tehnologija, za suradnju na svim u ekonomskom smislu, u univerzitetskim izmjenama studenata. Zatim imamo programe za druženja naše djece pred univerzitetskog uzrasta sa djecom iz Bosne i Hercegovine. Želja nam je da što više naših mladih ljudi, ljudi Bosanaca i Hercegovaca koji su rođeni u raznim državama svijeta, da nemaju problem identiteta. Izuzetno nam je važno da u narednom periodu radimo na rebrendiranju Bosne i Hercegovine, na pričanju lijepih i pozitivnih priča iz naše zemlje, a svi naši uspješni ljudi, Bosanci i Hercegovci širom svijeta su zasigurno najbolji ambasadori ove zemlje i njihova dostignuća u nauci, umjetnosti, kulturi, sportu i bilo čemu, jeli, čime se bave i čime su uspješni, su sigurno najbolji način da ispričamo jednu ljepšu i pozitivniju priču o Bosni i Hercegovini. 12. kongres BiH dijasporaca govori o sve boljoj organizaciji i povezanosti na principima multietničnosti, zajedništva i želje da Bosna i Hercegovina postane mirna, stabilna i prosperitetna država, poručili su sagovornici. Gledajte Dnevnik, u nastavku objavljujemo. Počeo 12. kongres Svjetskog saveza dijaspore Bosne i Hercegovine. Mi smo tu spremni za prenos znanja, tehnologija. Večeras poslije akšam namaza nastupa nova 1446. hidžreska godina. Međunarodni festival književnosti Bukstan bit će zatvoren u 21 sat koncertom Damira Imamovića u Domu mladih. Na prijedlog Ministarstva zdravstva vlada kantona Sarajevo donijela je uredbu o uslovima i načinu ostvarivanja prava osiguranih lica kantona Sarajevo na medicinska sredstva. Zavod je zaključio ugovore sa isporučiocima medicinskih sredstava, a od 1. jula 2024. osiguranicima će biti dostupno više od 150 ortopedskih pomagala i druge opreme. Prvi put osiguranici Zavoda zdravstvenog osiguranja kantona Sarajevo će između ostalog ostvariti pravo na dječja neurološka kolica, senzore za stalno mjerenje šećera u krvi, kompresivni rukav i rukavicu za limfedem, perike od prirodne kose za djecu, Brajevu pisaču mašinu, govorni tlakomjer za slijepa lica. Ovo je po prvi put da je raspisan javni poziv i omogućen je pristup svim isporučujete medicinskih sredstava po jednakim uslovima. Sada građani, kao što je to slučaj bio u proteklom periodu, neće morati ići od općine do općine da ostvare to pravo ili da podignu određeno medicinsko sredstvo ili za svoje najmilije to da urade. Već sada je to 86 ortopedskih kuća, odnosno isporučilaca medicinskih sredstava sa kojima su potpuno transparentno zaključeni ugovori
i koji će pružati uslugu. Članovi udruženja oboljelih od dijabetesa tip 1 kantona Sarajevo smatraju da je ključno što će dobiti senzore za mjerenje nivoa šećera u krvi bez obzira na starosnu dob. Sve je veći broj mali djeci, pogotovo predškolskog uzrasta koji imaju dijabetes i njima je najznačajnije jer su odmah po otkrivanju bolesti ovisni o inzulinu, njima je najznačajnije da imaju precizno sredstvo po kojim će dozirati inzulin. To su kontinuirani mirači koji stalni signal šalju roditeljima na mobitel gdje se ima stalni uvid o kretanju glukoze u krvi. Jedna od prednosti ove uredbe je i ta što neće biti izabrani lijekovi koji su najjeftiniji na tržištu. Ovo pravo na izbor je jedini mogući način da svi budu zadovoljni, zaista, jer monopol je ono najjeftinije sredstvo, pokazalo se na federalnom nivou šta to znači, gdje djeca ne koriste one trakice koje su dobile od Federalnog fonda solidarnosti, koje su bile najjeftinije sredstvo. Ovo je nešto što omogućuje kvalitet i zadovoljstvo i zdravstvenom sistemu i osiguranicima. Potpisivanje ugovora znatno će uticati na živote mnogih oboljelih i članova njihovih porodica. Među njima su bolesnici kojima su potrebne pelene, te osobe s invaliditetom koje koriste ortopedska pomagala. U općini Hadžići dalje nedostaje medicinskog osoblja. Kako poboljšati zdravstvene usluge ovoj lokalnoj zajednici bila je jedna od tema općinskog vijeća Hadžići. Zdravstvena situacija na području općine Hadžići je zadovoljavajuća, kazao je Tatarević. Dodaje da pacijenti imaju adekvatnu zdravstvenu zaštitu u svim službama. Trenutno svaki taj tim ima odgovarajućeg doktora. Ono što je bitno napomenuti jeste da u narednom periodu, u nekih 10 do 15 dana, idu nam dva doktora medicine i treba će izvršiti adekvatnu zamjenu. Jedini nedostatak, ako ovako mogu reći, jeste to što trenutno u Domu zdravlja Hadžići nemamo pulmologa i trenutno iz drugih organizacijenih jedinica ili iz drugih domova zdravlja dolazi pulmolog. Trenutno dolazi dva puta sedmično i mislim da je to nedovoljno. Planovi lokalnog doma zdravlja jesu da će u područnoj ambulanti u Trčinu dvije sedmice biti laborant gdje će naši sugrađani moći davati svoje uzorke na analizu, tako da neće morati dolaziti u centralni objekat i to će svakako olakšati građanima, da kažem, pružanje zdravstvenih usluga na području općine Hadžići. Predsjedavajući općinskog vijeća Hadžići Almin Bašić slaže se da je zdravstvena situacija dobra, no u ovoj lokalnoj zajednici nedostatak kadrova je i dalje prisutan. Kod nas specifično, recimo, evo, mi jesmo u kantonu Sarajevo, ali mi smo malo odvojeni fizički. To je problem svih ovih van grada općina i to su pretežno specijalističke ove službe, pregledi i to što nemamo dovoljno, a to je i u državi stanje tako, nemamo kadra dovoljno, znači, tu malo je teža situacija u tom, a inače mi smo zadovoljni zdravstvenom situacijom. Od septembra ove godine planirano je da se omogući u ambulanti Pazarić pružanje zdravstvene zaštite mještanima u dvije smjene, što ranije nije bio slučaj. Prema takvimu rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, prvi Muharem nove 1446. hidžretske godine nastupa večeras poslije akšam namaza. Tim povodom će pri akšam namaza u Gazi Husrebegovoj džami biti upriličen prigodni program. Sa zalaskom sunca i oglašavanjem mujezina smunara kojim pozivaju vjernike muslimane na akšamsku molitvu, večeras nastupa nova hidžretska godina. Muslimanski kalendar je lunarni, mjesečev kalendar i godina ovog kalendara je kraća 10 dana od godine sunčevog kalendara. Hidžretski kalendar, koji potiče od arapske riječi hidžra, dobio je ime po selbi poslanika Muhameda alejhiselama iz Mekke u Jesrib, kasnije Medinu, prije 1400. godina. Nakon što je poslanik Muhameda alejhiselam javno pozivao u islam više od jedne decenije u Mekki, netrpeljivost protivnika islama je dostigla svoju kulminaciju. Život Muhameda alejhiselam i njegovih sljedbenika je bio u svakodnevnoj opasnosti. Da bi spasio svoje pristalice mučenja, posebno one koji nisu imali jaku familijarnu zaštitu, Muhammed alejhiselam je poslao 70 svojih sljedbenika u grad Jesrib, kasnije Medinu, a on je posljednji zajedno sa svojim prijateljem Ebu Bekrom napustio Meku. Kasnije će Muhammed i muslimani se pobjedonosno vratiti u Meku, koja će do danas ostati centar islamskog svijeta. Godine 638. 17 godina nakon seobe, halifa Omer ibn Hatab je odredio hidžru kao početak računanja muslimanske ere.
Za početni dan kalendara je uzet prvi dan mjeseca Muharema, odnosno 16. jula 622. po Gregorijanskom kalendaru. U duhovnom smislu hidžra ima i veliku vrijednost kao seoba od grijeha i svih negativnosti i pokušaj da se očistimo od grijeha. Ono što je poznato u našim područjima jeste da se za novu hidžrsku godinu pravi halva. Osim toga, običaj je da se zbog radi bereketa i nafake pred novu hidžrsku godinu kupi 7 osnovnih namirnica za ishranu poput soli, ulja, brašna, šećera i riže. 10. dana nove hidžrske godine obilježava se dan šure, jela koje je jedna vrsta miješanog kompota ili hošafa od voća, zrnastog povrća i žitarica. Međunarodni festival književnosti Bukstan večeras će biti svečano zatvoren koncertom Damira Imamovića koji počinje u 21 sat u Domu mladih. Tom prilikom Imamović će predstaviti svoj novi album koji je svojevrsni soundtrack za novu knjigu Aleksandra Hemona, Bejturan i Ruža, koja je također predstavljena na Bukstanu. Posljednjeg dana ovog međunarodnog festivala u okviru specijalnog programa jedna od tema bila je Logorski dnevnici, svjedočanstva banalnosti zla. O ovoj temi razgovarali su Amira Has, Emil Kerenji i Florence Hartmann. U fokusu je bio dnevnik iz Belzena 1944. 45. Sarajke, Hane Levi. Ovo je vrlo jedna značajna knjiga. To je dnevnik Hane Levi koja je rođena u Sarajevu 1913. godine i koja je tokom svog boravka bila uhapšena od strane Nemaca i deportovana u logor Bergen-Belsen, koji je jedan od najzloglašenijih logora nacističkih i preživela je tamo, jedna od retkih koja je preživela. Knjiga je veoma važna što je, zato što je to jedno retko svedočanstvo na našem jeziku. Pored toga što svedoči o strahotama logora i nacizma, takođe je jedno vrlo britka i neverovatna analiza zapravo celog tog nacističkog projekta i daje neku veru u budućnost i u posleratnu nadu, u posleratnu pravdu i neki drugačije društvo ljudsko. Španija i Francuska igraće prvo polufinale na evropskom nogometnom prvenstvu u Njemačkoj, a drugog polufinalistu saznaćemo večeras kada su na rasporedu četvrtfinalni mečevi Engleska, Švajcarska i Nizozemska, Turska. Prvo su od 18 sati u Düsseldorfu na teren izašli Engleska i Švajcarska, trenutno je na poluvremenu 0-0. Od 21 sat u Berlinu snage će odmjeriti Nizozemska i Turska. Nizozemci su blagi favoriti, ali ne treba otpisivati izabranike Vincenza Montele. Vi ste gledali dnevnik, hvala na pažnji i doviđenja.